svečanu dodelu priznanja za sezonu 24 u organizaciji Overboost Racing tima. Dodeljujemo priznanja, plakete i nagrade za najbolje u svojim klasama i naravno za najbolje u toku cele sezone. Ove godine imali smo 2 trkačka vikenda, 4 takmičarska dana i imali smo tačno 316 različitih takmičara koji su bili prijavljeni u ta 4 takmičarska dana, odnosno 2 takmičarska vikenda.